Dobrodošli u novi na kanalu Rode HD. On klipuram nova lekcija Reala škola, on su što je istorija. Dakle, ovo je lekcija po imenu apsolutne monarhije. Pa da počnemo. Tokom srednjeg veka, mnogi vladari zapadne Evrope pokušavali su da zavedu jaku centralnu vlast u države. Brojni krupni feudalci često su vodili samostalnu politiku. S druge strane, pripadnicima druga dva staleža svešteništvu i građanstvu odgovarala su jaka centralna vlast vladara. Apsolutistička, to jest apsolutna monarhija, je oblik vladavine u kojem vladar uživa potpunu neograničenu vlast u državi i na njenim stanovništvu. Francuska, izašavši iz verskih ratova, Francuska je tokom 17. veka bila najmoćnija i najmnogoljudnija država Evrope. Veliki uspon Francuska beleži za vreme naslednika Andrija IV, njegovog sina Luija VIII i unuka Luija IX. Iako su nepopularni, oni su ostavili temelje apsolutnoj monarhiji u Francuskoj. Skupština staleže bila tako raspuštena 1614. da bi sledeći put bila sazvana tek 175 godina kasnije u času izbijanja Francuske revolucije. U Španiji, početkom 16. veka, Španija je bila najmoćnija država sveta. Pod vlašću Karla V. našli su se Španija, Austrija, Nizozemska, Južna Italija, velika prostranstva centralne, južne i severne Amerike. Međutim, tokom 17. i 18. veka moć Španije počela da opada, uzrok su bili verski ratovi, neuspešan pohod na Englesku i slično. Habsburško carstvo i Pruska razvili su se na teritoriji Svetog rimskog carstva nemačkog naroda. U razdoblju od 12. do 15. veka Austrija je pod dinastijom Habsburga uspela da se učvrsti u južnim i istočnim oblastima carstva. Dinastija Habsburg vladala je ovom državom tokom čitavog postojanja Austrije, zato se Austrija često naziva Habsburška monarhija. Tokom 18. veka u Habsburškom carstvu pod vladavinom Marije Terezije i njenog sina Josifa II. Razvila se apsolutna monarhija. Eto, to bilo to što se tiče pričanja lekcije, sad imamo na obnavljanje. Prvo pitanje je kojim putem su nastale apsolutne monarhije. Zato što su zapadni vladari hteli da imaju svu moć nad svojim državama. Što je apsolutistička monarhija? To je oblik vladavine u kojem vladar uživa potpunu i neograničenu vlast u državi i na njenim stanovništvom. Ko je započeo apsolutnu monarhiju u Francuskoj? Započeli su je Luj VIII i Luj IX. U Španiji počeo apsolutnu monarhiju, počeo Karlo V. u vreme kada je Španija bila najmoćnija država na svijetu. I koji u Habsburškom carstvu ima apsolutnu monarhiju, imali su je Habsburzi, a razvili su je Marija Terezija i njen sin Josif II. To je bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!